Revizija tužbe protiv Srbije, afera, propuštena šansa, sramota, velika mrlja, veleizdaja. Fejs ne odustaje od priče o reviziji, ni novinarski, ni ljudski. Aleksandar Vučić je u centralnom dnevniku potvrdio, odnosno nije demantovao, da je Bakir Izetbegović u Beograd kod njega poslao emisare Denisa Zvizdića i Sakiba Softića da mu kažu da će u vijećnici organizovati obmanu, prevaru, predstavu za javnost, ali da od revizije nema ništa. Izetbegović je za N1 ponovo potvrdio ono što je u centralnom dnevniku davno rečeno. Potvrdio je da su Zvizdić i Softić bili emisari. Osim toga, Izetbegović je potvrdio i da je predstava u vijećnici zaista bila predstava, jer je on u tom momentu znao da Sakib Softić nema legitimaciju, znao i šutio. Izetbegović je umeđu vremenu pokušao i da svu krivicu prebaci na savjetnike, koje je svojevremeno u vijećnici nazivao briljantnim. Jasno je, obmanjivao je javnost i to je sada javno priznao, kazavši da nije rekao da ima legitimacija, već samo nije spomenuo tu stvar. Dakle, nije slagao, samo je prešutio istinu. Jeste vi slali emisare Vučiću da mu kažu ma, ovo neće ništa biti od toga? Nisam. Ja sam poslao Denisa Zvizdića i Safeta Softića da kažu Vučiću, mi idemo u reviziju. To da kažu? Da. Imate živa ta dva čovjeka. Da kažu, Bakir te pozdravio, mi idemo u reviziju. Ali ovo nije napad na Srbiju. Evo gledat će večeras, pa će vjerovatno... Pa naravno. Dakle, ovo nije napad, rekli su već. Dakle, obojica su prije godinu, dvije dana posvjedočili da je to bilo ovako. Dobro. Dakle, ovo nije... Mi ne želimo svađu sa modernom Srbijom. Ovo je stvar koja se odnosi na vrijeme od prije 20 godina na Miloševićev režim. Dakle, mi ne želimo novi problem sa Srbijom. Mi ovu stvar moramo raditi, Bakir te pozdravio da znaš, idemo u reviziju. I to je sve što smo prenijeli. Da li je tačno da je nekoliko dana prije izlaska u vijećnici pred takvim auditorijem i pred TV kamerama poslao svog čovjeka, poštara, emisara, njemu bliskog čovjeka kod vas da vas obavijesti da će on to da uradi, a da zna da od toga nema ništa, a vas moli da vi ne pravite, ne reagujete kako reagujete? I da je tačno, nikada ne bih o tome javno govorio. Znači, tačno je. Ne znači da je tačno. Rekao sam i da je tačno, nikada o tome ne bih govorio. To ne znači da je tačno. Ko je bio emisar? Časni ljudi, časni ljudi. Časni ljudi čuvaju ne samo svoj, već i tuđi obraz. Jeste vi znali da ne postoji legitimacija, samo moment, molim vas, da ne postoji legitimacija u momentu kad ste liderima okupljeni u vježnici rekli da ima? Pazite, nisam rekao da ima. Samo nisam spomenuo ovu stvar. Moram da kažem da bi čak i najveće i najmoćnije države poželjele da imaju ovakav tim briljantnih pravnih stručnjaka, a da bi pozavidile Bosni i Hercegovini na tome što su ovakvi stručnjaci odlučili da svojim znanjem, svojim iskustvom i profesionalnom reputacijom stanu iza ovog zahtjeva za reviziju. S tom revizijom, bilo mi je rečeno, to je jedna ozbiljna grupa tamo pravnika, mojih savjetnika, advokata i tako dalje, koji su mi kazali, čujete, nemamo legitimaciju, ali se ne treba na to bazirati. Mi moramo ovo završiti, idemo nastaviti. Nemojte uopšte spominjati u javnosti da nemamo legitimaciju za tu stvar, da nemamo agenta. I ja sam ih poslušao. Tu ih nisam trebao poslušati, trebao sam tu stvar otvoriti javnosti. Ove ostale bošnjačke lidere s tim, Radončića, Nikšića i tako dalje upoznati u vijećnici. Nisam to uradio, to je bila jedna od tih grešaka.